Merama za poboljšanje energetske efikasnosti država pokušava da dostigne evropski standard. Kako se Srbija u odnosu na ostatak Evrope trenutno nalazi na dnu lestvice kada je reč o energetskoj efikasnosti, osnivanje Republičkog fonda za energetsku efikasnost bi ovu situaciju moglo da unapredi. Formirala budžetski fond da ljudi mogu u Srbiji da izoluju svoje prozore, odnosno izoluju svoje stanove, promene prozore, stolariju, vrata i na taj način smanje trošak bilo toplotne, bilo električne energije koju često i u velikom obimu koriste za grejanje. Gubici kroz fasadne površine prosečne kuće iznose 30% od ukupne toplotne energije. Izolacijom objekta stiroporom od samo 1 cm smanjuju se gubici za skoro 30%, dok zamena prozora u prostoriji štedi i do 50% energije. Javno-komunalno preduzeće Stan je sertifikovano za izradu elaborata energetske efikasnosti objekata na osnovu kojih se izdaju energetski pasoši. Objekti mogu da budu označeni kao A+, u slučaju najbolje izolovanog objekta, pa sve do F kada objekat ispunjava minimum energetske efikasnosti. U Novom Sadu većina zgrada spadaju u kategorije od C do F, što znači da su loše energetske efikasnosti, a to proizilazi iz ranijih odredaba i zakona po kojima su se gradile zgrade i prostori. Naime, tada su bili znatno blaži svi parametri i pravila za izgradnju. I iz toga, kažem, ponovo proizilazi da je veliki broj zgrada zapravo u Novom Sadu energetski neefikasno. Građani i javni sektor će za sredstva Fonda za energetsku efikasnost biti u prilici da apliciraju do 5. maja. Ugovori sa bankama koje žele da učestvuju u finansiranju ovih projekata bi trebalo da budu potpisani do 10. marta.